Hajde da povežemo slovo i glas. Slovo A. Pronađi reč koja počinje na A. A kao ananas. Pridruži nam se. Slovo B. Pronađi reč koja počinje na B. B kao banana. Slovo V. Pronađi reč koja počinje na V. V kao vrabac. Slovo G. Pronađi reč koja počinje na G. G kao grožđe. Slovo D. Pronađi reč koja počinje na D. D kao dugme. Slovo Đ. Pronađi reč koja počinje na Đ. Đ kao đevrek. Slovo E. Pronađi reč koja počinje na E. E kao epruveta. Slovo Ž. Pronađi reč koja počinje na Ž. Ž kao žaba. Slovo Z. Pronađi reč koja počinje na Z. Z kao zec. Slovo I. Pronađi reč koja počinje na I. I kao irvas. Slovo J. Pronađi reč koja počinje na J. J kao jastuk. Slovo K. Pronađi reč koja počinje na K. K kao ključ. Slovo L. Pronađi reč koja počinje na L. L kao luster. Slovo Lj. Pronađi reč koja počinje na Lj. Lj kao ljubičice. Slovo M. Pronađi reč koja počinje na M. M kao mašna. Slovo N. Pronađi reč koja počinje na N. N kao narukvica. Slovo Nj. Pronađi reč koja počinje na Nj. Nj kao njuška. Slovo O. Pronađi reč koja počinje na O. O kao orah. Slovo P. Pronađi reč koja počinje na P. P kao paprika. Slovo R. Pronađi reč koja počinje na R. R kao rotkvica. Slovo S. Pronađi reč koja počinje na S. S kao sijalica. Slovo T. Pronađi reč koja počinje na T. T kao truba. Slovo Ć. Pronađi reč koja počinje na Ć. Č kao čup. Slovo U. Pronađi reč koja počinje na U. U kao urme. Slovo F. Pronađi reč koja počinje na F. F kao fioka. Slovo H. Pronađi reč koja počinje na H. H kao harmonika. Slovo C. Pronađi reč koja počinje na C. C kao cucla.
Slovo Č. Pronađi reč koja počinje na Č. Č kao čarape. Slovo Dž. Pronađi reč koja počinje na Dž. Dž kao džip. Slovo Š. Pronađi reč koja počinje na Š. Š kao šolja. Za lako učenje čitanja, korak po korak, upišite svoje dete u online školu Čitaj za 5. Za besplatne sadržaje zapratite YouTube kanal Čitaj za 5.